Danas, kroz ovaj projekat, se na najbolji mogući način potvrđuje jedno opredeljenje grada da pokuša da iz svih fondova obezbedi sredstva kako bi rešavali ključna pitanja i višegodišnje probleme u ovom gradu. Jedan od tih problema svakako se tiče i kanalizacione mreže u jednom od najvećih naseljenih mjesta u našem gradu, u Lodničkom polju. U narednoj fazi, nakon završetka kanalizacione mreže, mi ćemo imati jednu ozbiljnu rehabilitaciju kolovoza, ovih ulica i naravno gde god postoje uslovi i izgradnju pešačkih staza sa pratećom rasvetom. Dakle, na ovaj način počinje infrastrukturno integrisanje Lozničkog polja u gradski deo, u jezgro grada. U ugovoru stoji da je rok za realizaciju ovog posla 150 radnih dana. Očekujemo da izvođač koji je dobio ovaj posao, a posao je veoma vredan, znači nešto manje od 1.000.000 eura, da ispoštuje sve obaveze iz ugovora. Grad Loznica i javno preduzeće će to pratiti. Mi smo za podršku ovom projektu, dakle kroz servisiranje obaveza prema KfW, izdvojili negde oko 30 miliona dinara iz budžeta grada kroz subvencije.